Assalamu alaikum i dobro večer. Gledate vijesti. Ministar zdravstva traži od domova zdravlja informacije o nabavci kisika. Fokus aktivnosti općinske inspekcije na kontroli poštivanja epidemioloških mjera. Počela rekonstrukcija medicinske škole u Zenici u sklopu projekta vrijednog 11 miliona konvertibilnih maraka. Radnu snagu u Bosni i Hercegovini čini 1.380.000 osoba. Ministar zdravstva i predsjednik kriznog štaba Zeničko-dobojskog kantona Adnan Jupić poslao je upit svim domovima zdravlja u ovom kantonu, tražeći da dostavi informacije o izvršenim nabavkama medicinskog kisika u toku pandemije koronavirusa. Osnivači domova zdravlja su gradovi i općine, a mi insistiramo na zakonitosti i procedurama vodeći računa o zdravlju naših građana, rekao je Jupić. Naglasio je da su dvije bolničke ustanove u ovom kantonu, kantonalna bolnica Zenica i opća bolnica Tešanj, tokom čitave pandemije koristile isključivo medicinski kisik. Općinska inspekcija u proteklom periodu radila je na kontroli i suzbijanju svih nepravilnosti koje su u njenoj nadležnosti. Među ostalim, radila je na kontroli poštivanja epidemioloških mjera te na izdavanju rješenja o samoizolaciji. Od 5.900 rješenja o izolaciji, 1.900 njih se odnosi na izolaciju za pozitivne osobe. Osim izdavanja rješenja za osobe koje su bile kontakti ili pozitivne na COVID-19, Odsjek za inspekcije općine Kakanj je od početka godine pa do sada izdao 153 prekršajna naloga. Njih 129 se odnosi na prekršaje po općinskim propisima, dok se po 12 prekršaja odnosi na kantonalne i federalne. Od tih 12, jedan se odnosi na zakon o cestama, a ostali 11 je vezan za prekršaje iz oblasti zakona o zaštiti zdravlja stanovništva zaraznih bolesti u vezi nepoštivanja određenih takozvanih korona mjera. Izdali smo 223 rješenja kao upravne mjere, 300 upozorenja, od tih 300 upozorenja 218 se odnosi na upozorenja u vezi prekršaja zakona zaštite stanovništva od zaraznih bolesti. Ima oko 30 zaključaka, ima oko 30 naloga za postupanje. Općinska inspekcija je u toku ove godine zaprimila i 454 zahtjeva inicijative građana i neke od njih su okončane ili su u toku obrade ili provjeravanja. Prijave se odnose na nelegalnu gradnju, nesavjesno odlaganje otpada, nepoštivanje preventivnih epidemioloških mjera izdatih od nadležnih kriznih štabova, kao i ostale radnje koje spadaju u nadležnost općinske inspekcije. U 2020. godini poređenja radi, u čitavoj 2020. inspekcija je izdala 199 prekršajnih naloga, a sad je do 9. mjeseca, znači 153. Malo su povećane represivne mjere, ali eto, šta ćemo, mora se tako. Općinska inspekcija će i u narednom periodu kontinuirano raditi na suzbijanju svih nepravilnosti koje nadziru, a građani Kaknja im u tome mogu pomoći na način da budu savjesni i odgovorni, ali i da prijave oni koji to nisu. Vlada Zeničko-dobojskog kantona usvojila je odluke za isplatu poticaja poljoprivrednim proizvođačima u iznosu od 41.900 konvertibilnih maraka. Sredstva će biti isplaćena u voćarskoj proizvodnji na ime podrške za zasnivanje novih zasada jagodičastog voća te na ime podrške za zasnivanje zasada koštičavog, jabučastog i jezgrastog voća. Ministar obrazovanja, nauke, kulture i sporta Zeničko-dobojskog kantona Spahija Kozlić posjetio je medicinsku školu u Zenici gdje su u toku radovi u okviru projekta Energetska efikasnost u Bosni i Hercegovini. Ovim projektom predviđena je rekonstrukcija 30 obrazovnih objekata na području Zeničko-dobojskog kantona tokom ove i naredne godine, ukupne vrijednosti oko 11 miliona konvertibilnih maraka koje je obezbijedila Svjetska banka. Prošle sedmice su počeli radovi na utopljavanju zgrade medicinske škole u Zenici vrijedni oko 670.000 konvertibilnih maraka. Radovi se izvode u okviru projekta Energetska efikasnost u Bosni i Hercegovini, koji se finansira iz kredita Svjetske banke vrijednog 11 miliona maraka, a predviđena je rekonstrukcija ukupno 30 obrazovnih objekata na području ovog kantona. Ministar obrazovanja, nauke, kulture i sporta Zeničko-dobojskog kantona Spahija Kozlić naglasio je da je ovo jedna od najvećih
investicija vlade Zido kantona prema osnovnim i srednjim školama te univerziteta u Zenici. Ove godine radimo rekonstrukciju 20 obrazovnih objekata, iduće godine to će biti još 10. Radi se o tome da ćemo, evo kada je Zenica u pitanju, rekonstruisati nekoliko osnovnih škola, srednjih škola i tri zgrade fakulteta na Univerzitetu u Zenici, Filozofskog, Meteorološko-tehnološkog i Mašinskog fakulteta Univerziteta u Zenici. Izabrani su izvođači od strane federalnog ministarstva i oni su u većem dijelu već ušli u radove. Očekujemo da će cijeli ovaj proces, odnosno ovaj posao u ovih 20 škola biti završen u januaru, odnosno februaru naredne godine. Radovi na zgradi medicinske škole prema planu trebali bi biti završeni u narednih 120 dana. Ova zgrada je izgrađena 1959. godine, te njena rekonstrukcija i utopljavanje od izuzetnog značaja za sve učenike i uposlenike, a doprinijeće i kvalitetnijem izvođenju nastave. I mislim da na ovaj način ćemo učiniti i prihvatljivim uslovima za naše učenike, a naravno i za naše uposlenike, jer imamo 710 učenika i 90 uposlenika. Tako da tu nije mali broj, raspoređeni su u 28 odjeljenja. U najvećem broju škola izvršit će se zamjena krovova, vanjske stolarije, fasada, rasvjetnih tijela, a po potrebi i kotlovnica za grijanje, što će pored boljih uslova za odvijanje nastavnog procesa donijeti i značajne uštede u energentima. U drugom kvartalu 2021. godine, odnosno u periodu april i juni, u Bosni i Hercegovini radnu snagu činilo je 1.380.000 osoba, od kojih je 82% zaposlenih i 250.000 nezaposlenih osoba. Broj osoba izvan radne snage u Bosni i Hercegovini u drugom kvartalu iznosio je 1.510.000 i u odnosu na prethodni kvartal manji je za 0,7%. Radnu snagu ili aktivno stanovništvo čine sve zaposlene osobe starosti od 15 do 89 godina i nezaposlene osobe starosti od 15 do 74 godine. U odnosu na prethodni kvartal, broj zaposlenih osoba povećao se za 2%, dok se broj nezaposlenih osoba smanjio za 4,5%. Podaci su Agencije za statistiku BiH. Gradsko vijeće Zenica na sjednici održanoj protekle sedmice usvojilo je izvještaj o izvršenju budžeta grada Zenica za period januar-juni 2021. godine. Naglašeno je da u izvještajnom periodu ukupno ostvareni prihodi i primici budžeta iznose 27.301.955 km, što predstavlja 87% od plana i za 19% su veći od ostvarenih prihoda i primitaka u istom periodu 2020. godine. Ukupni rashodi i izdaci budžeta u periodu januar-juni izvršeni su u iznosu od 20.965.824 km, što predstavlja 68% od plana, a u odnosu na izvršenje u istom periodu 2020. godine veći su za 9%. Budžet grada Zenica za 2021. godinu iznosi 62.867.675,41 konvertibilna marka. Protekle sedmice je održana izborna skupština Saveza općina i gradova Federacije Bosne i Hercegovine, na kojoj su jednoglasno usvojeni izvještaj o radu Saveza općina i gradova Federacije BiH i izvještaj direktora Saveza općina i gradova Federacije BiH. U radnom dijelu izborne skupštine izabrani su predstavnici tijela i organa Saveza općina i gradova Federacije BiH. Za predsjedavajućeg Skupštine Saveza izabran je načelnik Tešnja Suad Huskić, a u predsjedništvo Skupštine Saveza općina i gradova Federacije BiH izabran je gradonačelnik Visokog Mirza Ganić. Novo rukovodstvo Saveza je u svojim obraćanjima naglasilo potrebu za jedinstvenim stavovima članica u zastupanju interesa jedinica lokalne samouprave pred višim nivoima vlasti. Misija OSCA u Bosni i Hercegovini i ambasada Austrije u Sarajevu zajednički su podržale Udruženje građana Fojničani u uspostavljanju učionice Mira na otvorenom, koja je otvorena u naselju Fojnica, nedaleko od Maglaja. Svrha učionice koju su sagradili volonteri na zemljištu koje je dodijelila općina je da okupi mlade u realizaciji van nastavnih aktivnosti. Projekat je rezultat partnerstva misije OSCA u Bosni i Hercegovini, ambasade Austrije, Udruženja Fojničani i rukovodstva lokalnih škola.
Ova aktivnost, kako je naglašeno, dio je širih aktivnosti misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini, koji za cilj imaju stvaranje inkluzivnog, modernog sistema obrazovanja bez diskriminacije, u kojem će mladi usvojiti vrijednosti i razviti vještine potrebne za uspjeh u današnjem svijetu. U večerašnjem izdanju vijesti toliko. Hvala na pažnji i želimo vam ugodan ostatak večeri.